takmičenje donelo nam je kao i uvek do sada čisto uživanje ljubitelja klavira i klasične muzike. Imali smo čast da ugostimo 120 učesnika iz 8 zemalja koji su svirali na novom klaviru. Pozivam profesora Stanetija, člana žirija, da uruči nagrade laureatima. Stanu žirija pripala čast da dvojci, dvoje sa najvišim brojem bodova, jednom iz prve kojeg je ocjenjivao prvi žiri za male kandidate i drugom iz kategorije gdje sam ja bio u žiriju, iz četvrte, pete i šeste, da uruči nagrade najbolje plasiranim. I to je Ivan Čerduhin. I Anđela Dinić iz Beograda. To su bili naši laureati, pobjednici kategorije. Černukin Ivan, prva kategorija, muzička škola Isidor Bajić Novi Sad, klasa Olga Bozena. Laureat u malim kategorijama je Ivan i svirat će nam Berković varijacije D-mol.